poštovani gledatelji YouTube kanala ZNG TV, dobrodošli na Winning Eleven 2002. FIFA World Cup 2010. Evo sad ćemo igrati sa Srbijom svjetsko prvenstvo koje ćemo igrati u Španiji. Ja ću biti, normalno, Srbija bit će u grupi sa Kanadom, Togom i Čileom. Evo sad ćemo izvući grupe odmah. Idemo kopa. Aha, 5 minuta, normal. I idemo, evo je Srbija, grupa G, Kanada, Čile, Kanada i Čileanci. U grupi A su Španija, Argentina, u grupi B su Deutschland, Brazil, Engleska i Francuska, Holandija i Italija. Čekaj samo malo. Ovdje igraju Portugal i Urugvaj. Ovdje igraju u grupi F Sjedinjene Američke Države, selekcija Švedske. I ovdje igra sjajna reprezentacija Kolumbije i Rusija. Sad idemo ovako. Duel sa Španijom otvara reprezentacija Malija. U grupi B će biti Kina. U grupi C Irak. U grupi D Venezuela. U grupi E Alžir. U grupi F Slovačka. U grupi H Novi Zeland. A tim su Meksiko, to će biti dobro utakmice, Grčka, Koreja, Paragvaj, Izrael, Katar i Švicarska. I to je to. Evo prvi utakmica. Španija, Mali, Meksiko, Argentina, Njemačka, Kina, Grčka, Brazil, Paragvaj, Italija, Koreja, Francuska, Engleska, Irak, Holandija, Venezuela, Izrael, Urugvaj, Portugal, Alžir, Katar, Švedska, Kolumbija, Holandija, Švicarska, Rusija, Togo, Čile, Srbija, Kanada i Sjedinjene Američke Države, Slovačka. I idemo na našu utakmicu. Igramo u Vigu. Evo nas u Vigo. Sastav je Stojković, Kristajić, Vidić, Obradović, Ivanović, Milijaš, Jovanović, Krasić, Stanković, Pantović i Žigić. Nemanja, Stojković mjesto njega će igraće ovaj golman. Dobro. I može, evo nas u Celta de Vigo stadion. Dobro, Dresos tu, tamo, nema veze za to. Pantović, brani Huddersfield prvu loptu. De Rosario. Glenus, Serjokson. Sudi. Sudi James Dawkins, Sjedinjene Američke, ne. Sudi Japanac Mikobushi, Apajada. Krasić, Jovanović. Lijepo se otvorio Pantović, Marko Pantović, šteta. 14. minuta, 0-0, sad ispitivanje još snaga na utakmici. Da nije ovo bio, Ajoj, pa ćeš tam. Majstorska oduzeta lopta. Pantović. Žigić, ide on na kraju. Žiga. Sjajno je vidio Pantovića, ništa.
Mm, ne provodi pred De Rosarija. Sjajnog De Rosarija. Faul. Barem ću ja pokušati da vidim šta faul da prijeti iz... Faul i kao dalje nabrani golman. Hirdersfield, tako zove golman Kanadjana. Sjajno, Žigić odigrao. Pantović, uomi ga. Ja, golman brani, nevjerovatno odbranio golman Kanadjana. De Rosario krade loptu. 35. minuta, prvo povremena 0-0 u Španiji. Ne mogu proći. Nije ujaš, nema proze. Prvo po vrijeme će završiti 0-0. Bravo. Daj svi vrati kraj. Može i dobro. Ah, joj. Šteta. Ende. Ma bravo sudija. 0-0 je u Vigu, Španija i Kanada s 4-0 pokušajima. Idemo u drugo povredom, idemo po pobjedu sada. Idemo po pobjedu protiv reprezentacije Kanade. Pantović išao je na lopta na sjajnog Žigića, ali nije. Gleda loptu Jovanović. Srbija će teško u igru, pogotovo što je tu reprezentacija koja je dobra. Čile. Žigić, joj, sve išlo u golmana Kanadjana, sve jedna lopta, ali neće ova. Joj, potkupuj. Ispod golmana šteta. Nema proza. Jovanović. Okret se. Pa bravo, majstore. Još je patnja. Ne! Upside. Aha. Ne budu ovo izbijati. To smo fino dodati. A gotovo je sad, hajde sad. Mada mi nije probao napad još nije. Daj, sport korner, ovo toga neće biti. Do korner, jeste, do Kanadu. Joj, nemoj sam korner rati, tu sam nesri. Bravo golmane. Đurić sjajno branio, golman srpski. Završit će 0-0, hoće ova. Nema veze. Evo napada. Opasan napad. Ne dirat ga. Dobro je, imali smo sreći. Sretiva. Ovo je bilo baš opasno da zabiju pogledak reprezentativci Kanade. Šutki se Srbije. Završit će 0-0, nevjerojatno. Bravo. Malo vremena. Kraj 0-0. 0-0, poštovani gledatelji, prva utakmica Srbije je završena neriješena 0-0. Imali smo obe prilike, ali završeno neriješeno. Evo sad ćemo pogledati listu strelaca i stanje po grupama i rezultate. Evo ovako, u našoj grupi Čile je došao do pobjede, Čile prvi, Srbija druga, Kanada treća. Ko toga će otvoriti? Rusija prva, Kolumbija, Novi Zeland, Švicarska. U grupi A, Španija, Argentina, očekivano